Prema podacima CIKA BiH jasno je koliko je ko osvojio mandata u Narodnoj skupštini Republike Srpske. SNSD prednjači sa 29 i imaju većinu uz druge partije iz koalicije. Znatno manje ima SDS, ali je prva po snazi u opozicionim redovima. Broj političkih partija koji su prešle cenzus i nakon ažuriranja rezultata CIKA za novi saziv Narodne skupštine Republike Srpske i dalje je 11. Uvjeren sam da ćemo mi i u budućnosti, čineći i vladu i većinu u Narodnoj skupštini koja je vrlo komforna od ove koalicije, uspjeti da stabilno vodimo Republiku Srpsku, da na najbolji mogući način zastupamo interese građana i da brinemo o njima kao što smo to kao koalicija činili i do sada. Koalicija oko SNSD-a ima većinu za formiranje vlade, a otvoren poziv predsjednika SNSD-a Milorada Dodika i opozicionim poslanicima da učestvuju u ovoj većini ponovili su i u drugim strankama iz koalicije. Zajednički smo svi poručili da su i drugim učesnicima otvorena vrata, nikome nisu zatvorena, ali naravno o tome će se prije svega u političkom smislu definisati politički ciljevi i ove većine u Narodnoj skupštini koju god je činio i vlade koja će biti izraz takve većine. A o tome će odlučivati ova koalicija i eventualno oni drugi koji misle da je to interes u svih. Međutim, opozicija trenutno vodi bitku da dokaže kako su izbori za predsjednika Republike Srpske, kako navode, pokradeni, zbog čega su već održali proteste u Banja Luci, a novi su najavljeni ponovo za sutra. Dok se ne kazni, kako navode, istorijska krađa ne samo za glasove za poziciju predsjednika, već i za nivo Narodne skupštine Republike Srpske, o odnosu političkih snaga u zakonodavnoj vlasti neće ni razmišljati. Uopšte se s tim ne bavim, znači uopšte nas to u ovom momentu, to nam je potpuno van nekog današnjeg razmišljanja. Analitičari ocjenjuju da SNSD sa partnerima ima komotnu većinu da predloži mandatara i formira vladu, te da kako sada stvari stoje ne bi trebalo biti nekih većih iznenađenja. S tim u vezi ne vidimo da se nikakvih značajnijih promjena desilo na osnovih izbora. Očekivati da će trend politički dalje da bude isti i da će SNSD bez neki veći problema i dalje da vlada. U SNSD-u su tako odmah nakon izbora naveli kako je cilj imati dvotrećinsku većinu u parlamentu Republike Srpske zbog sigurne podrške odlukama koje se tiču zaštite vitalnog nacionalnog interesa.